A, želim da vam se zahvalim što ste pristali da održite predavanje na ovu vrlo interesantnu i, da kažem, kontroverznu temu. I pitanje je bilo zašto baš mi da organizujemo i da imamo ovo predavanje. Ja ću samo ponoviti ono što sam danas pročitala. Vi svi znate Emira Kusturicu, ne moram da ga predstavljam, i on je sada predstavio svoje knjige, 5 knjiga na sajmu, i kad su ga pitali, on je poznati svetski režiser, zašto piše knjige, a on je rekao nemam pravo da ćutim. Znači, to je isto ono što mi možemo, jer ova tema je isto vezana za našu struku, elektrotehniku, i zato je bitno da o tome naučimo malo više. Reći ću par reči o našoj organizaciji. Znači, zvanično ime je ETF Belgrade Alumni and Friends Association, znači udruženje bivših studenata Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu i njihovih prijatelja. Osnovana je 2001. godine kao neprofitna kalifornijska korporacija, oslobođeni smo od poreza i imamo naša profesionalna delovanja, povezivanje naših kolega, a također imamo i puno akcija gdje smo pomagali i Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu početkom 2000-ih godina, kao i mnogim osnovnim i srednjim školama, bolnicama. Uglavnom su to bile donacije kompjutera, kompjuterske opreme, servera i svega što smo mogli sa naše strane da im pošaljemo. Trenutno, znači, na to smo se odlučili zato što su elektroinženjeri u suštini bili prvi zbog svoje stručnosti i zbog znanja koji su nažalost se proširili po celom svetu 90-ih godina i ranije, i naš cilj je bio, mnogo njih je došlo u Silicijumsku dolinu, i naš cilj je bio da ih povežemo na neki način, ne politički, ne na neki nego na profesionalni način. Sada mi je čast da predstavim naše goste i prvo da kažem zašto smo između ostalog ovu temu izvukli. Kao što znate, Nemci su jako zainteresovani da se litijum kopa u Srbiji, a ne u Nemačkoj. I jedna koleginica iz Karlsruhe tehnološkog instituta iz Nemačke je rekla nešto što je jako tačno. Izvozimo mnoge ekološke probleme u treće zemlje kako bismo održali i poboljšali svoj životni standard. Znači, to je suština ovoga. Što se tiče jadarita, jedini rad koji je u suštini objavljen je rad koji su objavile naše kolege, i taj rad je objavljen u tražim ovde, u Nature Scientific Reports u julu ove godine, The Influence of Exploration Activities of a Potential Lithium Mine to the Environment in Western Serbia. Znači, naziva se projekt Jadar. Autori su Dragana Đorđević, Jovan Tadić, Branimir Grgar, Ratko Ristić, Sanja Sakan, Jelena Brezjanović, Vladimir Stevanović i Bogdan Šolaja. Mi imamo 3 autora ovde, što je fantastično, i nažalost, kad je objavljen ovaj rad, krenuli su frontalni napadi na autore, i oni će verovatno o tome nešto reći, ali ono što je mene u svemu tome strašno iznenadilo, Rio Tinto sigurno ima razloga da napada, što su 3 kolega sa Beogradskog univerziteta također sa Rio Tintom zatražili od časopisa Nature da se rad ukloni. Tako da ćemo čuti o tome. Da ne dužim, kratke biografije. Dr. Dragana Đorđević je naučni savjetnik Instituta za hemiju, tehnologiju i metalurgiju Univerziteta u Beogradu. Diplomirala je na Fakultetu za fizičku hemiju 1990. u oblasti molekulske spektroskopije i završila magistarske studije 1996. u oblasti fizičke hemije životne sredine.
odbranila doktorsku disertaciju 2004. Bavi se naukom životne sredine, objavila preko 100 naučnih radova sa velikom citiranošću, 150 saopštenja na domaćim i stranim skupovima, rukovodila je nizom projekata, učestvovala u izradi i odbrani 15 doktorskih disertacija, pet je bila mentor, osnovala je Centar za hemiju, životne sredine i inženjeringa. 2017. je taj centar dobio nagradu od Republike Srbije kao centar izuzetnih vrednosti za hemiju i inženjering životne sredine. Član je mnogo društava i dobitnik niza nagrada. Profesor Ratko Ristić je dopisni član Akademije inženjerskih nauka Srbije, AINSA, i redovni je profesor Šumarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Rođen je u Loznici, znači to delimo i zato se borimo za naš kraj. Osnovnu školu i gimnaziju završila u Beogradu i završio je Šumarski fakultet, odsek za vodoprivredu, erozionih područja, odbranio doktorsku disertaciju 2000. godine, u zvanje redovnog profesora je izabran 2011. Radio je u mnogim organizacijama, član mnogih international, međunarodnih i ostalih organizacija. Kod njega je odbranjeno 10 doktorskih disertacija, 2 magistarske i 15 master radova. Bio je dekan Šumarskog fakulteta, prodekan za naučno-istraživački rad, a takođe je bio prorektor za međunarodnu saradnju Univerziteta u Beogradu, znači 3 godine. Ima veliki broj objavljenih radova naučnih, čak je bio, što je meni interesantno, član upravnog odbora Nuklearnog instituta Vinča, gde sam ja nekada radila, član mnogih komisija, domaćih i svetskih, i imao je međunarodnu saradnju i nosilac je odlikovanja Ruske federacije za unapređenje saradnje Srbije i Rusije. Ukratko, pošto je kolega Tadić isto ovde, on je rođen u Beogradu, gde je završio hemijski fakultet, katedra za ekološku hemiju, magistrirao na istom fakultetu 2001. doktorirao 2003. Onda je imao postdoktorske studije u NASA Ames i dobio nagradu 2011. od NASA 2012. i od 2013. ja mislim, ne, od 2016. je u Lawrence Berkeley National Laboratory, gde je senior scientist i radi u oblastima atmosferske hemije, remote sensing, ecology, machine learning, geostatistics. Znači, on će takođe reći par reči. Znači, kolege, izvolite. Hvala još jednom, dobroveče svima. Jasmina je ljubazno predstavila moju uvaženu koleginicu Draganu Đorđević i mene, i naš osnovni motiv da pričamo kao i vaš je taj što nemamo pravo da ćutimo. I kao što večeras vama izlažemo ono što znamo, mi smo na nekoliko desetina mesta širom Srbije, po selima, varošicama, u seoskim zadrugama, u učionicama, u kafanama, na otvorenom pričali o ovom kontroverznom projektu. I sada ćemo pokušati u najkraćim crtama da vam predstavimo ono što je najvažnije. Ja ću uključiti prezentaciju da bi bilo što slikovitije. I da li se vidi? Sve radi. Jel se vidi? Jel okej? Sve radi, sve radi. Radi. Dobro. Evo, ovo je područje gde bi trebalo da se realizuje projekat Jadar na nekoliko desetina kilometara kvadratnih, što naravno kompanija negira,
To je praktično okolina grada Loznice, veoma blizu Drine i veoma blizu Bosne i Hercegovine, gde se planiraju slični projekti. Loznica je inače u prošlosti bila ekstremno zagađeni grad i čitavo područje oko Loznice. Imamo najveći kombinat celuloze u Evropi, Viskoza, 2 km od centra, gde je još uvek uskladišteno na 1000 metara kubnih vrlo toksičnih i kancerogenih materija. U Zajači imamo rudnik antimona i olova i nažalost to mesto je poznato po tome što deca imaju izuzetno povišene nivoe olova u krvi jer su zagađene podzemne vode, a u Stolicama je deponija antimonske jalovine kada je posle ekstremno visokih padavina 2014. godine došlo do provaljivanja brane i 1000 metara kubnih materijala se izlilo i to je donelo jako visoke sadržaje arsena u zemljište. I naravno imamo sad ovaj planirani rudnik jadarita, tako da prosto se pitam šta bi bilo s tim krajem ako bi se on realizovao. Praktično planirano je da se godišnje rudari 1,6 miliona tona jadarita, jedinstvenog minerala koji ima dominantno litijum i bor. Proizvodilo bi se godišnje 286.000 tona borne kiseline, 58.000 tona litijum karbonata, oko 260.000 tona natrijum sulfata. Dnevno bi bilo korišćeno 1100 metara kubnih koncentrovane sumporne kiseline. Bilo je predviđeno nekoliko jako velikih deponija sa više miliona metara kubnih materijala i sleganje gotovo 850 hektara zemljišta zbog dnevnog korišćenja više od 4 tone eksploziva, pošto bi eksploatacija bila podzemna i sve što navodimo na osnovu raspoložive tehničke dokumentacije Rio Tinta. U prvoj fazi bilo bi uništeno za potrebe rudnika oko 532 hektara zemljišta. Vidite strukturu preko 200 hektara šuma, preko 300 hektara obradivog zemljišta, okućnica, voćnjaka i ovo je vrlo konzervativna procena. Rio Tinto je osporavao čak i ovaj podatak, ali na kraju su morali da prihvate sopstveni podatak od preko 2000 hektara uništenog zemljišta u prvoj fazi. Ovo je simulacija punjenja deponije jalovine na potoku Štavica. Ja se izvinjam, morat ću da vratim. Nadam se da vidite, tu bi bila formirana jedna brana visine 17 metara i oni bi odlagali neke konsolidovane pogače tvrdog materijala. Tu bi moglo stane neki 4 do 5 miliona metara kubnih jalovine, ali problem je što bi bilo više od 40 miliona tona jalovine i prosto se pitamo gde bi sve to spakovali. Ta jalovina bi imala ogromne količine arsena, nikla i još nekih elemenata o čemu će Dragana govoriti. Ovo su padine potoka Štavica, ovo je zona rudarskih aktivnosti, vidite da je to jedan stabilan poljoprivredni predeo, svaki pedalj zemlje je obrađen, ovde su predvideli da bude u zoni vodnog zemljišta, što je zabranjeno po zakonu o vodama, jedna od tih velikih deponija i praktično u jednom stabilnom, gusto naseljenom poljoprivrednom kraju bio bi instaliran jedan vrlo kompromitujući projekat. Ja sada prepuštam u ovoj fazi Dragani da nastavi. Dobro večer svima. Zahvaljujem se na pozivu i rado ću sa vama podeliti informacije do kojih smo došli. Otkud ja u ovoj priči? Kratko ću samo reći da sam pre oko 4,5 godine bila pozvana od strane nekih pojedinaca lokalne zajednice, to su uglavnom profesori Lozničke gimnazije, da prisustvujem predstavljanju projekta Jadar od strane eksperata Rio Tinta. Oni su me našli kao naučnika koji se bavi životnom sredinom i rekli su da oni ne znaju šta će se njima pričati, da im treba neko ko će to bolje razumeti. Naravno da sam to prihvatila i otišla u Loznicu.
predstavljanje projekta se svodilo na otvaranje rudnika i kakav će taj rudnik biti, kakvi će hodnici ispod zemlje biti, kakvom mašinom će se bušiti rudnik i otprilike je bilo to da će rudnik biti podzemni i da nema nikakvih problema. Ja sam postavila nekoliko pitanja da ne dolaze oni iz Australije da bi tu izbušili neku rupu i pravili hodnike, nego će nešto vaditi iz tog rudnika da mi kažu šta je to, kakvog je hemijskog sastava. To mi je vrlo važno da bih shvatila i na blic procenila kakvi će biti ekološki rizici. Međutim, ja nisam dobila odgovor o hemijskom sastavu, pitala sam šta će raditi onda sa tom rudom. Rekli su da će drobiti, pa će je onda mleti do frakcije 200 mikrometara čestice prašine, odnosno čestice te rude, a onda će tu samlevenu rudu tretirati koncentrovanom sumpornom kiselinom i ispiraće. Pitala sam koje količine će koristiti sumporne kiseline, nisu mi dali odgovor. Pitala sam kolike količine su predviđene vode koje bi trošili, ni tu nisu dali odgovor. I na sva pitanja ni na jedno pitanje nisam dobila odgovor, čak na posljednje pitanje rečeno mi je da je to njihova poslovna tajna. Kada sam dobila takav odgovor, prosto zainteresovala sam se da vidim o čemu se tu radi i kako je to poslovna tajna. Sad ću nešto o litijumu reći. Do sada je poznato oko 131 mineral litijuma. On je raspoređen u svetu kao kopnene rezerve, da kažem da ga najviše ima u okeanima i morima, ali za sada se ta eksploatacija još uvek ne radi, zato što je koncentracija niska i potrebna je ogromna količina vode da se preradi, da bi se izvukle potrebne, odnosno zadovoljavajuće količine litijuma, zato se eksploatacija radi na kopnu. Litijum je distribuiran u slanim presoljenim rastvorima i najviše ga ima u Južnoj Americi, u pustinji Atakama, tu su 70% kopnenih rezervi litijuma, u salarima, odnosno brines, zatim sedimentne stene, tu su spodumen, lepidolit, hektorit i nedavno nađen jadarit u Srbiji i u pegmatitima. Globalna produkcija litijuma je još uvek najveća u Australiji, 41%, a takođe u litijumskom trouglu u Južnoj Americi se intenzivno eksploatiše litijum. Najgori vid eksploatacije litijuma po životnu sredinu je eksploatacija iz ruda, a najčistiji vid eksploatacije litijuma je iz podzemnih voda, kakve ima Nemačka i Francuska, ali još uvek se ta eksploatacija ne radi, jer se i tamo lokalno stanovništvo buni, a kompanija Rio Tinto već uveliko radi istraživanja u dolini Jadra. Zašto je litijum bitan? To vi kao elektroinženjeri znate. On je potreban za baterije, za minimiziranje efekata klimatskih promena i te baterije se oslanjaju uglavnom na litijum, na novo izvađeni litijum ili iz salara ili iz ruda, zato što se litijumske baterije vrlo malo recikliraju, pa je stalno potrebna sve veća i veća količina litijuma iz prirode. Kina za sada kontroliše preko 80% lanca snabdevanja i Evropska komisija je podstakla evropske zemlje da razmotre eksploataciju litijuma unutar Evrope. Prvi put u Jadru o litijumu izveštava profesor Jelena Obradović, ona ga je našla 80. godina prošlog veka, a reći ću zašto je to bitno, zato što je naš zakon o rudarstvu nedavno izmenjen, tako da se omogućava kompanijama koje nađu bilo kakav mineral da prosto
praktično postanu vlasnici i mogu da rudare. Znači, ovo je bitno znati da Rio Tinto ne polaže nikakvo pravo na litijum u Jadru jer ga nije našao. Prirodnjački muzej u Londonu je uradio karakterizaciju minerala i nazvao ga je jadarit. I razni navodi kažu da depozit litijuma u Jadru može da podmiri 90% potreba Evrope za litijumom, ali ipak naučni navodi kažu da količina litijuma u Jadru je svega 1% globalnih rezervi. Ovako je distribuiran litijum u Evropi. Naravno, što je jača boja, to je veća količina litijuma. Vidite da u Jadru baš i nema toliko litijuma kao što se predstavlja, da ga mnogo više ima u Austriji, pa čak na granici Švajcarske, Italije, Nemačkoj, Francuskoj, Španiji, Portugaliji, Skandinaviji, čak više ga ima i u Irskoj. A najveće količine su u Austriji, vidite ova crvena zona, dok je Srbija zemlja koja spada sa malim sadržajem litijuma. Ovo su najnovija geološka istraživanja u Evropi. Litijum u Srbiji i u Jadru se nalazi u takozvanoj Vardarskoj zoni, koja se proteže od granice Hrvatske sa Slovenijom, prelazi preko Hrvatske, ulazi u Republiku Srpsku, odatle u zapadnu Srbiju i zatim se spušta zapadnom i centralnom Srbijom do Makedonije, prolazi kroz Makedoniju, Grčku preko Halkidikija, zatim ispod Egejskog mora i daleko u Anadoliji ta zona završava. Znači, litijum se nalazi u toj rudnoj zoni. Kod nas ovo je struktura jadarita, kristalna rešetka, neću detaljisati o tome. Ovako izgleda ruda jadarita, znači ove bele kuglice su jadarit, a one su dispergovane u rudnoj steni koja u sebi može da ima mnoge primese. Oko 49 elemenata se nalazi ukupno u ovoj rudnoj steni, znači da bi se eksploatisao jadarit mora sve to zajedno da se iznese, svih tih 49 elemenata, od čega su samo 2 korisna, a to je litijum i bor, a 47 završava na deponiji, među kojima su i opasni elementi kao što je arsen, olovo, nikal, hrom i tako dalje, ali u eksploataciji će velika količina bora zaostati i velika količina litijuma koji će takođe završiti na deponiji. O tome može kasnije malo i Jovan nešto da kaže. I Ratko je prikazao mesto gde se planira rudnik sa postrojenjem za preradu rude. To je ova gornja slika, to je iz projekta Jadar same kompanije, a na donjoj slici možete videti vrlo često situaciju koja se praktično na svaki godinu dve dešava u Jadru, jer je ova zona okružena bujičnim rekama koje sa velikim padavinama preplave polje pa nekad podignu vodeni stup i do nekoliko metara. Kao što vidite, oni baš na tom mestu koje je podložno takvim poplavama planiraju da otvore rudnik i da postave postrojenje za preradu rude i da svakodnevno dovoze 1100 tona koncentrovane sumporne kiseline. Tu su planirali i sva odlagališta otpada i toksičnog industrijskog, ali i onog rudarskog pri koncentrovanju rude, pa onda u zavisnosti od toga kako se mi bunimo, oni te deponije šetaju malo u Štavicama, malo vraćaju dole, ali nijedna od tih lokacija nije pogodna za odlaganje tako opasnog otpada. U Štavicama je vrlo nestabilan teren, mekan teren, jer su karbonatne stene u pitanju, karbonatna podloga, znači postoji opasnost da sklizne, a ovde plavni teren, pa će s vremena na vreme taj opasni otpad da se raznosi preko polja i da ulazi u Jadar, preko Drine, do Save, do vodozahvata Beograda, a takođe i
poljima do Mačve, što je vrlo, vrlo rizično. Ovo je, Ratko je pomenuo Štavice, znači vidite kako je to zdrava šuma, od kompanije ćete čuti da su to same šikare i da je zemlja neplodna i da nije šteta to uništiti, videli ste malo pre kakva su ta polja. Znači, planira se 167 hektara da se poseče ove kvalitetne šume, da se ukloni 26.000 kubnih metara drvne mase, da se ukloni ponor ugljen dioksida, jer šume usvajaju ugljen dioksid kroz fotosintezu i uklanjaju ga iz atmosfere, a s druge strane vidjet ćete da će i u toku prerade rude da bi se emitovala velika količina ugljen dioksida. Sam profesor Dinko Knežević, koji radi za Rio Tinto, koji je profesor u penziji Rudarsko-geološkog fakulteta, je rekao da su Štavice neprirodna lokacija za odlaganje opasnog otpada, jer postoji veliki rizik da taj otpad sklizne, da se obruši i da napravi veliku ekološku katastrofu i naravno da im zatrpa postrojenje. To je on u Srpskoj akademiji nauka 2021. Na svom izlaganju izjavio i u svom radu štampanom u zborniku sa tog skupa napisao. Takođe je rekao da u zonama vodoizvorišta ne sme da se odlaže opasan otpad, a Jadar, vidjet ćete kasnije, je na Drinskom aluvionu kvalitetne podzemne vode koja je povezana sa Mačvom, a poreklom od Drine, zahvaljujući kojoj je i Mačva i Jadar su plodni. Naravno, ovaj projekat je suprotstavljen trima Rio konvencijama, direktno podriva Agendu 2030, domaću legislativu i tako dalje, da ne dužim. Vidite, ovo je polje soje u Jadru. Projekat, znači, preti da uništi i 50 objekata arhitektonskog nasleđa, arheološke lokacije od kulturnog i duhovnog značaja. I Ratko je sa svojim kolegom iz Novog Sada uradio procenu koliko bi poljoprivreda iz Jadra donela. To bi bilo nekih 82 miliona evra godišnje, dok bi rudna renta lokalnoj zajednici donosila oko 17.000 evra po hektaru. Oko 16 miliona evra, pardon. I to je prema Ergo Strategy Group urađeno u septembra 2023. godine. Sad, videli smo koliko ima vode na zemlji. Ja ću vam pokazati kakav je profil podzemlja. Ovaj prvi nivo podzemne vode je poreklom od Drine i zbog to je praktično pitka voda i zahvaljujući njemu je tamo sve plodno. Drugi nivo podzemne vode je ostatak Miocenog mora, znači Panonskog mora, to je presoljena voda, a treći nivo podzemne vode je u zoni rudnog tela i ta voda je toksična. Ona u sebi sadrži visoke koncentracije bora, vodonik sulfida, arsena, litijuma i tako dalje. I sada već prilikom bušenja u istražnim radnjama, Ratko je naveo da je preko 500 tih bušotina, došlo je do toga da su mnoge bušotine procurile. A zašto su procurile? Zato što je ova voda iz trećeg nivoa pod pritiskom i bušenjem ona je pod pritiskom krenula na gore, a kako su ovi slojevi nepropusne gline oštećeni, tako je ona krenula na površinu zemlje, ali na svom putu se i mešala sa ostalim slojevima podzemne vode, pa smo mi uočili u nekim seoskim bunarima povišene sadržaje litijuma i bora, kao i na površini zemlje. Jovan Tadić to zna, on je sa mnom uzimao uzorke zemlje. Znači, tehnologija bi se zasnivala na kuvanju u koncentrovanoj sumpornoj kiselini, i
nakon prerade taj otpad bi imao karakter opasnog otpada. Primjera radi, tu bi se nalazilo između 6 i 7 hiljada tona arsena. Prirodni gas bi se koristio kao gorivo za grejanje celog sistema, a naravno sa gorevanjem prirodnog gasa oslobađale bi se i velike količine ugljen dioksida. Zar se litijum ne vadi da bi se smanjila emisija ugljen dioksida u atmosferu? I mi smo znači, uzeli uzorke zemlje, uzeli smo uzorke rečnih sedimenata, reka u okolini te rudne zone, uzeli smo uzorke vode reke Jadar uzvodno od rudne zone i nizvodno od rudne zone i meštani su pratili istražne ekipe kompanije Rio Tinto koji su uzimali uzorke one podzemne vode iz 3. nivoa i zahtevali su da im se daju duplikati uzoraka koje su zatim nama predali. Mi smo uradili analize i vidjet ćete kakvi su rezultati te podzemne vode iz 3. nivoa. Evo to, neću sad detaljisati, ali ovo crveno, znači bor je u strahovito visokim koncentracijama, litijum, natrijum i arsen. Bor dostiže vrednosti i do 5 grama po litri vode, što je stravično mnogo, to je već izuzetno toksična voda, samo po parametru bora, a navela sam da i druge parametre sadrži ta voda. Evo vidite kako izgledaju polja tamo gde su ispitne bušotine koje cure. Oko te bušotine praktično nema useva, sve je zakržljalo ili jednostavno se nije razvilo i mi smo uradili analize, utvrdili smo da su tu enormno visoke koncentracije bora, litijuma i arsena i takođe smo utvrdili da je bor izuzetno rastvoran, a da je litijum negde oko 30% rastvoran od toga što se nađe na površini zemlje, znači lako se spira kišnicom, vodom i lako ulazi u lanac ishrane, usvaja se od biljke i naravno dalje završava u hrani. Znači, usevi dalje od tih bušotina lepo napreduju, dok oko bušotina su vidno oštećeni. Mi smo imali graničnu vrednost za bor do 2018. i 2019. godine, to je neki pravilnik iz 1994. godine i ona je bila 50 mg po kilogramu zemljišta, međutim ta granična vrednost je nestala, to jest bor kao element u spisku opasnih elemenata u našem pravilniku je jednostavno nestao, a u vodama je povećan za preko 3 puta ta granična vrednost. Mi osnovano sumnjamo da je kompanija znala da će biti problem sa borom i da su jednostavno u dogovoru sa našom vladom izbacili taj element kao nešto što je problematično. Znači, prema našim zakonima, a često ćete čuti od kompanije kako će poštovati sve naše zakone, oni će moći da emituju bor koliko god hoće, a da to ne bude uopšte zakonski problem. Evo, ovo je ove godine, neke druge bušotine su procurile. Vidi se da su usevi oštećeni. Znači, mi smo našli da je arsen prekoračio 8 do 9 puta maksimalno dozvoljenu graničnu vrednost, pa čak 4 do 5 puta takozvanu remedijalnu, a to znači da se takvo zemljište više ne može očistiti. Kada smo uradili analize rečne vode Jadra uzvodno 2 km od rudne zone i nizvodno oko 20 km od rudne zone, vidite koliko su nizvodno povećane koncentracije arsena, bora i litijuma. Znači bora 17 puta, arsena oko 9 puta, litijuma skoro 3 puta. To direktno dovodimo u vezu sa istražnim radnjama jer već cure te bušotine. Vidite kad dođe poplava, bušotine su pod vodom, a naravno rekla sam vam da je naše istraživanje pokazalo da je bor izuzetno rastvoran i arsen je rastvoran dobrim delom, litijum takođe i tačno se prate visine koncentracije u rečnoj vodi Jadran nizvodno. Takođe smo utvrdili da je arsen, bor i litijum
otisak prsta te rudne zone, znači nema drugog doprinosa osim ovih radnji u Jadru. To sam već rekla, da sumnjamo da je naša vlast promenila zakonsku regulativu i ukoliko bi se otvorio rudnik na tom mestu, pored zagađenja vode i zemljišta, ovo što smo mi već utvrdili, okolno stanovništvo bi imalo mnogo veće rizike, a to su od buke, prašine, svetlosno zagađenje, jer oni planiraju da rade 24 sata dnevno, tako da život lokalnog stanovništva će postati vrlo ugrožavajući na tom prostoru. Izračunali smo da bi oko 520 do 522 hiljade tona godišnje bile emisije ugljen dioksida. I onda smo to uporedili sa drugim rudnicima, pošto slušamo kako je u Australiji fantastično, kako je u Evropi fantastično, kako to sve fantastično funkcioniše. Onda smo proučili rudnik u Australiji Greenbushes, koji oni često navode, i utvrdili smo da se tamo litijumska ruda vadi i to je ruda spodumena, ali se šalje u Kinu na preradu. Znači, u Australiji se ne prerađuje. Sada Rio Tinto razvija neke metode prerade, ali su dobili silna neka ograničenja, znači da to mogu da rade samo u jednoj industrijskoj devastiranoj zoni južno od Perta, da je to daleko od rudnika, 500-200 km, nekoliko rudnika imaju, da bi iz tih rudnika dolazilo kod Perta na preradu i znači količine bi bile daleko manje nego što se u Jadru planira. Pre 2 godine u Srbiji bila sušna godina i često ste mogli da vidite ovakvu sliku, znači nije bilo padavina, međutim u Jadru, evo vidite, iako i tamo nije bilo padavina, evo na ovoj drugoj slici vidite vlažnu zemlju, to je od te podzemne vode plitke i uprkos tome što nema padavina, plitka podzemna voda napaja i poljoprivreda je tamo vrlo razvijena. Znači, bilo bi ugroženo 22 sela, oko 20.000 ljudi, urađena je kvalitativna sociološka analiza sa meštanima. Naravno, ti ljudi, pored ekonomskog gubitka, izgubili bi i mesto gde žive generacijama, i to baveći se poljoprivredom. Tamo postoji 14.000 pčelinjaka, velike farme i tako dalje. To bi sve bilo uništeno. I proučila sam i rudnike, potencijalne rudnike u Evropi. Kao što vidite, to su sve količine. Prvo, nigde se ne otvara rudnik da bi se vadio litijum, sve se koriste stari rudnici koji već postoje ili stari kamenolomi, pa će se tu eksploatisati i litijum. Kapaciteti će biti 2 do 4 puta manji nego što se planira u Jadru i nigde se neće prerađivati ruda na mestu gde se vadi, znači sve je to razdvojeno, a u Jadru, evo možete gore na vrhu da vidite koliki će ti kapaciteti biti, a to samo znači da će se generisati ogromna količina opasnog otpada koja će se deponovati u dolinama bujičnih reka. Mi smo se interesovali šta se to dešava, gde je ugovor između države i kompanije i našli smo jedan memorandum o razumevanju iz 2017. godine, koji u članu 5 kaže da je on neobavezujući i da bilo koja strana može da prekine saradnju bez ikakvih posledica po nju. Onda je nas to čudilo. Jedna koleginica moja koja je tehnolog i živi u Cincinnatiju mi je rekla da velike korporacije ne moraju da imaju nikakav ugovor,
da je dovoljno da dobiju političku podršku, a za uzvrat da poštuju zakone zemlje u kojoj posluju. I u 2021. godini, juna meseca, naš predsjednik Vučić je dao političku podršku Rio Tintu, a od tada kreće ubrzana izmena naše zakonske regulative. Znači sve ono što kompanija ne može da ispuni, naša država menja kako bi prilagodila kompaniji koja bi nas legalno zagađivala i trovala. Eto, ja bih sada toliko, pa bih predala Ratku. Hvala vam. Evo, ja ću malo ubrzati ovde spisak ovih kritičnih mineralnih resursa, ima ih 50-ak i Evropska unija je u martu prošle godine usvojila jednu direktivu o kritičnim mineralnim resursima u nameri da obezbedi veći stepen Evrope u tim lancima snabdevanja i veoma je zanimljivo da je u julu mesecu premijer Nemačke Scholz došao u Srbiju i sa našim predsjednikom zaključio neki memorandum i ostaje zaista velika misterija kako je to Nemačkoj zanimljiva Srbija koja ima 1,2 miliona tona overenih rezervi, a Nemačka prema podacima koji su objavljeni u francuskom listu Le Monde ima minimum 10 miliona, a po nekim procenama čak 40 miliona tona overenih rezervi. Neposredno posle odlaska Olafa Scholza vidite ovaj prvi natpis iz bečkog časopisa Die Presse. Rečeno je da Srbija postaje nova rudarska kolonija Zapada. A možete videti ispod ovog drugog bulita da je Rio Tinto ovlašćen kao jedna od 10.000 lobističkih organizacija na nivou Evropske unije, da između ostalog lobira za prijem Srbije u Evropsku uniju. Dakle, ovo je nešto nezabeleženo. Rudarska kompanija lobira za prijem neke države u neku političku organizaciju i pritom mi ne znamo ko ih je ovlastio i šta oni dobijaju za uzvrat. Ovo je lista takozvanih istražnih prava za različite mineralne resurse koje je Srpsko ministarstvo rudarstva i energetike, dakle epicentar državne korupcije, izdalo stranim privatnim rudarskim kompanijama na čak 536.000 hektara, odnosno 6% državne teritorije. Te kompanije su isključivo britanske, kanadske, australijske, američke i francuske. I vidite zašto se izdaju istražna prava za zlato više od 80, za bakar više od 70, litijum 60, a što je posebno zanimljivo, 51 istražno pravo za stroncijum. I sve ove države, pogotovo Kanada i Australija i Sjedinjene Američke Države, imaju sve te mineralne resurse na svojoj teritoriji, ali svi su zainteresovani da rade u Srbiji. Ovo je lista rudnih ležišta prema novom prostornom planu Srbije i bilo bi otvoreno nekoliko desetina novih rudnika. U nekoliko sledećih tabela su predstavljena ta istražna prava koja se daju stranim kompanijama. Niko ne istražuje iz nekih dobrih namera prema nekoj državi. To su skupe istraživanja od nekoliko miliona do nekoliko stotina miliona evra i svi očekuju da dobiju eksploataciona prava. Mi smo vam dali ovaj spisak radi ilustracije koji je obim. Srpska vlada se ponašala krajnje neiskreno, negirala je da ima ikakve veze s kompanijom u smislu pomoći oko realizacije projekta i onda smo otkrili odluku vlade iz 2021. godine koja je formirana radi implementacije projekta Jadar. Predsednik te radne grupe bila je tadašnja ministarka Zorana Mihajlović, predstavnici svih povezanih ministarstava, što je posebno zanimljivo, drugi sekretar Australijske ambasade u Srbiji i šef misije Svetske banke u našoj zemlji. I naknadno smo otkrili da je tadašnja premijerka Ana Brnabić u organizaciji
Tonija Blaira, znate ko je bivši britanski prime minister, imala sastanke s top managementom Rio Tinta upravo oko realizacije ovog projekta. Prekršene su sve one Rio konvencije, to je Dragana pomenula, o klimi, o zemljištu i o biodiverzitetu. Te konvencije su praktično dokumenti i organizacije Ujedinjenih nacija i sve zemlje članice su članovi konvencija. I sve nacionalne skupštine, pa i Srpska, su ratifikovale ove konvencije i one time imaju snagu međunarodnog zakona koji se sprovodi u nekoj zemlji. Projekat Jadar je direktna negacija ovih konvencija jer se intenzivira emisija gasova sa efektom staklene bašte, uništava se zemljište i fundamentalno ugrožava biodiverzitet. Rio Tinto je kompanija koja ima strahovito crn ekološki, ekonomski i socijalni otisak za sve zemlje u kojima su radili. Čak i Sjedinjene Američke Države, pored Salt Lake City-a, imaju Bingham Canyon. To je najveći rudnik bakra na svetu. 300.000 metara kubnih toksične jalovine svake godine se odlaže. Ima preko 1000 preranih smrti u Salt Lake City-u i okolini. I Lekarska komora Salt Lake City-a svake godine Vrhovnom sudu USA šalje apelacije sa molbom da se obuzda kompanija i ne uspevaju čak i u Sjedinjenim Američkim Državama. Ovo su primeri iz Papue Nove Gvineje, da je Rio Tinto izazvao bukvalno pravi građanski rat i totalnu destrukciju životne sredine. Poginulo je više od 20.000 ljudi. Ovo je drugi kontroverzni projekat, rudnik bakra i zlata Freeport, Grasberg, Indonezija, takođe izazvan građanski rat, milioni tona, odnosno milijarde tona toksične jalovine, a ovde je posebno zanimljivo što se svake godine 53.000 tona bakra ispere iz jalovine u formi takozvanog acid rock drainage-a koji ima ovaj pH 3, dakle vrlo kisela sredina. U Jadru bi bilo ugroženo 145 vrsta biljaka i životinja koje imaju status zaštićenih ili strogo zaštićenih vrsta, a imamo, što se tiče poljoprivrede, već sad proizvođače koji na 1 hektaru pod borovnicom imaju prihode od preko 60.000 evra godišnje i sve otkupljuje recimo holandska konditorska industrija. Srbija je jedna od najugroženijih zemalja Evrope što se tiče ovih klimatskih fluktuacija. Mi imamo stalan trend rasta srednje godišnje temperature vazduha, produžene sušne periode, a treba znati da smo najsiromašnija zemlja Balkana kada su u pitanju vodni resursi, a upravo u akviferu Mačve i Podrinja su poslednje velike kvalitetne rezerve pijaće vode od značaja za snabdevanje stanovništva. Neke publikacije Evropske unije govore o tome da je takozvano zdravlje zemljišta ugroženo na Balkanu i glavni faktor ugrožavanja su procesi rudarenja i prerade ruda, a Bor i okolina, dakle tradicionalno rudarsko odredište Srbije, našlo se na spisku 50 najzagađenijih oblasti na svetu, takozvanih žrtvovanih zona. To je publikacija Davida Boyda, koji je bio UN Special Rapporteur on Human Rights and Environment, a sad je na British Columbia University u Kanadi. Srbija, nažalost, ima najveći stepen mortaliteta od raka pluća i od raka dojke na svetu. Usled, između ostalog, i zagađenja. I ovaj rat oko kritičnih mineralnih resursa se vodi zbog toga što Kina kontroliše sledeće mineralne resurse. Rusija ima oko 14% ekstrakcije ukupnih svetskih mineralnih resursa. Rat u Ukrajini se između ostalog vodi zbog toga što Donjeck i Lugansk imaju najveće svetske rezerve litijuma koje su overene. Ima mnogo titanijuma, gvožđa, kamenog uglja, prirodnog gasa i soli. Ista priča je i sa Iranom.
U Gazi se trenutno vodi rat koji ima sve forme genocida koji se sprovodi nad Palestincima zbog nekih od najvećih rezervi prirodnog gasa na svetu neposredno u priobalju Gaze. Vojna moć indukuje političku moć koja opet utiče na ekonomsku moć i uticaj, čime se obezbeđuje kontrola resursa, a time i kontrola razvoja neke zemlje. Ovo su podaci koje sam dobio od kolega iz Sjedinjenih država. Amerikanci imaju preko 800 baza širom sveta, troše gotovo 900 milijardi dolara na vojni budžet, a samo 37 do 40 milijardi dolara je dovoljno da bi se na godišnjem nivou rešio problem gladi u svetu. I onda se vraćamo zašto Srbija, što se tiče litijuma, ovo su podaci United States Geology Survey, Mineral Commodity, vidite da je Srbija na dnu liste zemalja po bogatstvu litijumom. Litijum se svuda eksploatiše iz ovih kopnenih rezervi u pustinjama ili u nenaseljenim oblastima, a u Nevadi je nedavno zaustavljena eksploatacija litijuma zbog ugrožavanja jedne vrste tetreba i žalfije. Uveravaju nas, pogotovo ovi lokalni propagatori otvaranja rudnika, da bi deponije bile sigurne, a mi navodimo podatke o Mount Poly Copper Mine Tailing Pond koji je provaljen, to je British Columbia, 25 miliona metara kubnih toksične jalovine i vode je isteklo i sve je bilo zagađeno na nizvodnoj deonici. Vlasnik je Imperial Metals, druga najveća svetska rudarska kompanija posle Rio Tinta. Niko nije bio osuđen zbog toga, ni procesuiran, i to je zatvorena oblast danas. A mi imamo slučaj iz regiona, projekat Baja Mare, kopanje zlata u Karpatima, to je sliv reke Tise, provaljena je brana jalovine, isteklo je 100.000 metara kubnih jalovine koja je bila opterećena sa 50 do 100 tona cijanida. I onda je preko Rumunije, Mađarske, slivom Tise to naravno došlo i do Srbije i Tisa jedno 5-6 godina nije imala ništa živo na jednoj deonici. Ovaj čovek koga vidite, ovo je Chief Executive Officer Rio Tinta, zove se Klaus Tausholm, on je Danac i izjavio je pored predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da, nažalost, Danska nema resurse koje ima Srbija i da bi on rado rudario u Danskoj da toga tamo ima. I čovjek je slagao, jer prema publikaciji čiji naslov vidite, Danska na Grenlandu ima sve moguće kritične mineralne resurse i one retke zemlje i platinaste metale. Srbija je vlasnik prava na eksploataciji i pronalasku litijuma. Imamo rad grupe autora sa Rudarsko-geološkog fakulteta, profesorka Elena Obradović je vodila istraživanja i 2000. godine u časopisu koji se zove Geološki anali Balkanskog poluostrva su dati podaci o bogatstvu litijuma na nekoliko lokacija u Srbiji. Dakle, to nije pronašao Rio Tinto, nego im je neko preprodao postojeće podatke. Preti nam sa arbitražom, to često pominje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a Srbija već sad ima nekoliko zakonskih osnova, pošto je Rio Tinto prekršio naše zakone, da tuži kompaniju na arbitraži, jer izbušeno je 518 bušotina na zemljištu od 1. do 4. klase. Prema našem zakonu o poljoprivrednom zemljištu zabranjeno je izvoditi geološka istraživanja na ovim visoko kvalitetnim zemljištima i nekoliko hiljada metara kubnih rudarske isplake koja se koristi za ispiranje bušotina, koja je opasan rudarski otpad, kompanija je jednostavno izlila na nepoznatu lokaciju, a bili su dužni da se izvrše hemijske analize, da se to klasifikuje i odloži na propisan i bezbedan način na strogo kontrolisane lokacije. Rio Tinto, odnosno firma ćerka Rio Sava, je imala dokazane finansijske prekršaje, izbegavali su plaćanja poreza, a u periodu kad je obustavljen projekat potrošili su čak
270 miliona dolara na različite vrste intelektualnih usluga. Mi to čitamo na korupciju. Dragana je argumentovala zagađenja koja su proizveli tokom istraživanja, a treba znati da ni predsjednik Srbije, ni premijer nemaju pravo da iniciraju ovakve projekte. To može samo Narodna skupština Republike Srbije na osnovu strategije o rudarstvu i mineralnim resursima, koja ne postoji. Dakle, sve što je urađeno je suprotno važećim zakonima Republike Srbije. I ono što je posebno zanimljivo, nedavno smo došli do podatka da je kompanija Borax, to je firma ćerka Rio Tinta, registrovana u Sjedinim Američkim Državama, proizvodi bornu kiselinu u granulatu, slala svoje predstavnike 1998. godine u Srbiju i da su oni već tad započeli neka istraživanja, a zanimljivo je da je Aleksandar Vučić u toj vladi bio ministar za informisanje. I celu apsurdnu priču o rudarenju ilustruje recimo podatak da Francuska, koja ima neke od najvećih svetskih rezervi zlata, trenutno 2436 tona, što vredi 152 milijarde dolara, nema ni jedan rudnik zlata, nego su sve izvukli iz Afrike i nekih evropskih zemalja. Ja sam bio u Portugaliji na lokalitetu Covas do Barroz, koji se često navodi kao mesto rudarenja. Tamo su seljaci oterali predstavnike Savannah Resources, britanska kompanija. U Meksiku je predsjednik Manuel Obrador izbacio sve kompanije koje su htjele da eksploatišu litijum sa stavom: ako je to toliko vredno i važno, stavljamo moratorijum pa ćemo u budućnosti to upotrebiti za potrebe Meksika. Zimbabve je izbacio USAID, pohapsio neke lokalne zvaničnike jer je USAID koristio svoju mrežu saradnika da lobira za otvaranje rudnika litijuma u Zimbabveu. U Kini je Rio Tinto izbačen i Henry Kissinger je morao da posreduje da ne dođe do nekih težih diplomatskih i političkih konsekvenci. Ono što je nas šokiralo jeste da je kompanija Rio Sava imala takozvani Relocation Action Plan, odnosno plan raseljavanja stanovništva, i on je sprovođen uz prećutnu saglasnost naše vlade i uprave grada Loznice. Takođe, niko ne govori o tome šta će biti sa više desetina miliona tona toksičnog otpada. Rio Tinto u različitim dokumentima navodi kao period eksploatacije 40 godina, a u nekim publikacijama 60 godina. Dakle, oni će proizvesti najmanje 48 miliona tona jalovine, a najviše 72 miliona tona. To vam je otprilike oko 28.000 punih olimpijskih bazena, dimenzija 50 puta 25 metara, 2 metra dubine. U nekim dokumentima, kao što je feasibility study, na strani 356 naveli su da će 553 hektara zemljišta biti pokriveno deponijama. I odmah su demantovali sopstveni podatak. I oni bukvalno šetaju javnost Srbije sa tim različitim podacima u različitim dokumentima. Ana Brnabić i ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović su govorile o tome da se trenutno realizuju brojni evropski projekti. Imamo jedan na granici Češke i Nemačke, Zinwald-Cinovec, to su podzemni iskopani tuneli gde se još od srednjeg veka rudari kalaj i praktično nema otvaranja nikakvih novih kopova. Ali ono što je posebno zanimljivo, ruda će se koncentrisati posle mlevenja, a izdvajanje litijuma će biti pomoću specijalnih magneta. Nema hemije. Ima projekat Landau, Gornja Rajna u Nemačkoj, to je iz toplih podzemnih voda pomoću jonskih filtera izdvajaju se litijum, rubidijum i cezijum. Isto kao i u Cornwallu u Engleskoj, u Austriji će krenuti projekat Wolfsburg,
ali će sva iskopana ruda biti tovarena na železnicu do prve luke i transportovana brodovima do Saudijske Arabije, gde će biti prerada. U Francuskoj su trenutno veliki protesti zbog jednog planiranog rudnika litijuma. Dakle, niko u Evropi za sada nije pokrenuo iskopljenih rezervi. Ovo je mapa Evrope i vidite sa mestima rudarenja litijuma koja su planirana, isto je planirano i za Bosnu i Hercegovinu. Dragane i ja smo bili i u srpskim i u muslimansko-bošnjačkim, da tako kažem, sredinama, Zenica, Tuzla, Doboj, Bijeljina, govorili smo o ovome i doživjeli smo pravi medijski linč i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine, a ovde smo doživjeli da nas predsjednik države tretira kao neznalice i lopove i bivša premijerka Ana Brnabić. U Srbiji... Kolega Ristiću, jel možemo malo Privodim kraju. Vidite, nije samo Loznica u pitanju, Valjevo, Požega, Gornji Milanovac, Čačak, Jagodina, Rekovac. Govorim samo o mogućoj proizvodnji litijuma. Istovremeno propagandna poruka naše vlade je da bi ljudi imali u rudniku oko 1000 evra prosječnu platu, a ove godine je otvoren studio kompanije Wargaming sa 800 zaposlenih, gde je prosječna plata početa 1500 evra. Protiv ovoga su se izjasnili odbori Srpske akademije nauka i umetnosti, Čovek i životna sredina 2021. Akademija inženjerskih nauka Srbije 2021. Odbor za zaštitu životne sredine Univerziteta u Beogradu 2024. Nastavno-naučno veće Biološkog fakulteta, najeminentniji srpski hidrogeolozi Zoran Stevanović i ostali, i praktično sve ovo je dovelo do protesta. Ovo je slika sa protesta 2021. kada je Vučić hteo da progura zakon o eksproprijaciji koji bi omogućio oduzimanje zemlje ljudima u dolini Jadra koji nisu hteli da je prodaju. Naravno, posle ovih protesta zakon je povučen, a ovo su scene sa protesta od ove godine. Mi smo bili govornici na brojnim događajima i najveći je bio u Beogradu sa više desetina hiljada ljudi i naša poruka je njima: nećete kopati, a za celu Srbiju ustati ili nestati. Ovo je slika iz Gornjih Nedeljica. Izvinite ako sam odužio. Hvala lepo, ovo je bilo jako zanimljivo predavanje, naročito što to nije naša oblast, tako da ste nam detaljno objasnili koji su problemi, šta nas čeka u budućnosti ako se ovo desi, tako da se veoma zahvaljujem. Imamo i još jednog autora, doktora Jovana Tadića. Da li on želi da kaže koju reč? Jasmina, hvala. Autor rada. Da, koliko bih vremena imao za to izlaganje? Pa mi smo mislili sve ukupno da bude 1,5 sata, ali smo malo odužili, znači koliko možete da sažmete. Dobro. Jasmine, hoćemo samo da pitam, ima par pitanja, ako možemo možda kratke odgovore na pitanja da ne bi posle se vraćali nazad. Dobro. Ili kako mislite? Dobro, evo vi imate pristup čatu, imaju tu par pitanja, znači ako možete da odgovorite. Možda vrlo kratko, da. I onda da nastavimo. Može. Evo ovako, postoji studija o jalovištima u Srbiji, ona je onako polusakrivena, ima nekoliko stotina tih lokacija i samo za neke urađena karakterizacija, odnosno uzimani su uzorci zemljišta, podzemnih voda, površinskih voda, i to je radilo Ministarstvo zaštite životne sredine. Naš rad u Scientific Reports nije povučen. Mi smo imali zahtev, odnosno uredništvo je imalo zahtev trojice profesora Beogradskog univerziteta koji svi rade rudarske projekte za Rio Tinto i ostale kompanije, da se taj rad povuče. Mi smo imali primedbe uredništva
i odgovorili smo i napravljene su samo minorne korekcije u smislu citirane literature. Nešto smo dodali, nečemu smo promenili raspored, ali rad nije povučen. Pa evo, ovo je za Draganu. Ja bih dodala samo oko rada gde je nastao problem. Mi smo citirali dokumenta kompanije koja su nam bila na raspolaganju pre 2 godine kada smo pisali rad, znate i sami da to dugo traje. Međutim, problem je što je u različitim dokumentima, u njihovim kompanijskim, za istu stvar, za istu kategoriju, nalazi se različiti podatak. Mi smo, znači, koristili dokumenta koja su nam bila na raspolaganju i sada su oni napali kako mi lažemo, nije ovoliko, nego je ovoliko. Nije ovolika površina, nego je ovolika. Nije ovolika proizvodnja, nego je ovolika. Ali sve što smo mi koristili, to je iz njihovih oficijalnih dokumenata. Tako da smo mi to obrazložili, naravno u uredniku je sve jasno. Mnoge njihove primedbe nismo prihvatili, a nisu ih prihvatili ni uredništvo časopisa, tako da je rad ostao. Dodate su korekcije, eto, mislim, usklađivanje sa nekim novim dokumentima i to je to. Naravno, mi sve saopštavamo javnosti, ništa ne krijemo, pa ćemo informaciju o ovoj proceduri objavljivanja časopisa. I naravno, drago nam je što će ovo biti javno dostupno, ovo naše predavanje, i što će biti na vašem sajtu. Što se tiče zagađenja vazduha, rađeni su neki modeli, to je radio mašinski inženjer Aleksandar Jovović sa Mašinskog fakulteta, inače jedan od najeksponiranijih propagatora projekta. On je radio za Rio Tinto i to ne krije. On je radio neke modele, ali dosta su kontradiktorne verifikacije tih njihovih modelskih proračuna, jer onako kako nahranite model sa nekim dijapazonom vrednosti od nekog minimuma do maksimuma, dobit ćete i neke očekivane rezultate. Tako da trenutno se radi jedna druga analiza, radi čovek koji se time profesionalno bavi u Kanadi i mi ćemo, čim budemo imali konkretne rezultate, saopštiti ono što budemo znali. Upravo kolega Tadić se bavi, što se kaže, atmosferskom hemijom, tako da može da uskoči i da doda par reči. Divno. Pa mogu, mada ajde sačekat ću moj deo izlaganja pa ću onda da sve to pokrijem. Nastavite, mislim. Nema više pitanja, izvolite. Nema više, da. Jasmina, 10 minuta vremena koje bih mogao da računam? 10 minuta. Dobro. Ajde onda hvala vam što ste me pozvali danas da budem gost na ovom skupu. Pre nego što počnem, hteo bih samo da kažem da ono što ću danas izneti predstavlja moje lično mišljenje. Ja ne radim ni za jednu stranu kompaniju. Ovo je proizvod mojih ličnih ubeđenja, iskustva i vrednosti. Samo da napomenem za one koji su se kasnije uključili, kolega Tadić je senior scientist at Lawrence Berkeley National Laboratory. Hvala, Jasmina. Dakle, ovo sjajno predavanje koje smo čuli do sada na neki način je držalo fokus na ekološkim aspektima ovog procesa uz dodirivanje i ostalih srodnih tema, ali bez dubokog ulaženja u te teme, jer bi inače verovatno trajalo 3-4 sata. Dragana me je na par mesta direktno prozvala u smislu da bih mogao da kažem nešto više o pojedinim aspektima ovog predavanja. Prvi put kada se tiče sastava jalovine. Ne znam da li ste imali prilike, svi koji ste zainteresovani za ovu temu, da vidite jedan intervju koji sam dao novi pre 2-3 dana, koje jeste malo senzacionalistički interpretirano od strane novinara, ali više manje se poklapa sa mojim mišljenjem na tu temu. Ja sam tamo rekao da, s obzirom na mineralni sastav rude, jalovina će neminovno sadržavati velike količine bora i velike količine arsena. To sam nešto interesantno da vam pokažem. Recimo, ja kod kuće imam problem sa mravima. Ovo je preparat za uništavanje mrava, koji se bazira na natrijum tetraborat dekahidratu, odnosno boraksu.
Drugim rečima, ako bismo mogli da izbegnemo stručan žargon i da približimo temu opštoj populaciji, mi bismo mogli da kažemo da će količina jalovine, odnosno brda jalovine koja će se tamo gomilati, sadržavati značajne količine insekticida. I to je insekticid koji je danas u širokoj primjeni protiv mrava i buba švaba, možete provjeriti u apoteci kad kupujete preparat. Pored toga, sadržat će i velike količine arsena. Arsen je istorijski poznato je korišćen kao mišomor. Tako da mi imamo u stvari toksična brda mišomora i insekticida. Ne samog mišomora, ali sa značajnim količinama toga. Imam još jednu rezervu vezanu za nus proizvode procesa rudarenja, onako kako je tehnološki ovaj proces predstavio Rio Tinto. Natrium sulfat. Iz predavanja smo videli da količina natrium sulfata koja bi se proizvodila godišnje prevazilazi nekih 200.000 tona. Ja sam našao podatak da je globalna proizvodnja natrium sulfata pre 5-6 godina, čini mi se, bilo oko 15 miliona tona. Postavlja se pitanje, pošto ne postoji trajno skladište natrium sulfata koje je predviđeno u okolini rudnika, dakle mi ne znamo kako će on biti trajno skladišten, natrium sulfat je visoko rastvorna so, postavlja se pitanje da li je 200 plus hiljada tona godišnje na 15 miliona trenutnu produkciju natrium sulfata globalno lako distribuirati. Da li će Rio Tinto biti u stanju da to dislocira? Šta će biti sa tim sulfatom? To je isto pitanje, na primjer, koje meni trenutno nije jasno. Sasvim volao bih da dobijem dalja pojašnjenja. Ukoliko budem imao priliku da postavim pitanja, ja ću ta pitanja postaviti organizatorima celog ovog posla. Zatim, preskočit ću neke teme koje sam hteo sa vama da dotaknem i vratit ću se na temu inicijacije ovog projekta. Znači, inicijacija ovog projekta nije došla iz sfere ekologije. Mi ne radimo ovaj projekat da bismo nekakve ekološke vrednosti branili. Naprotiv, mi pokušavamo kroz odbranu ekoloških vrednosti da obustavimo ovaj projekat. Prva inicijalizacija ovog projekta je došla iz oblasti ekonomije. Dakle, ona je kao posledica potencijalne profitabilnosti za nekog u ovoj priči poslužila kao primarni motiv da se ovaj projekat formuliše, odnosno kreira. Ja mislim da nije na pravi način predstavljen ceo skup ekonomskih efekata široj javnosti ovog projekta. Postoje instituti i analize koji pokazuju da ekonomski efekti ovog projekta nisu pravoverno predstavljeni, da su oni zapravo mnogo manji od onoga što se tvrdi. Ja bih hteo da postavim pitanje zašto bismo mi uopšte ovo radili. Dakle, ne kako bismo mi to radili da minimizujemo ekološke štete, nego zašto bismo mi to uopšte radili. Sa rudnom rentom od 3 do 5%, koja se verovatno ad hoc dogovara u Srbiji, čujem da je Gazprom dobio rudnu rentu čak nekoliko procenata manje od onoga što zakon propisuje, verovatno zbog uloge, odnosno uticaja Gazproma na vlasti u Srbiji. Postavlja se pitanje da li je 3,5 do 5% rudne rente u Srbiji, recimo naspram 12 kusur procenata u Bugarskoj i Rumuniji, ili ne znam 23% u Rusiji, 28% u Norveškoj i preko 40% u Čileu. Da li je to dovoljna motivacija za nas da uopšte odobrimo jedan ovakav projekat? Da li naša generacija ima pravo da konzumira sve jednokratno date darove prirode i da sve buduće generacije liši prava na eksploataciju tog bogatstva koje nam je ostalo od dedova, da tako kažem, zbog 3,5% ruda? Da li mi koljemo vola za kilo mesa ovde? To je veliko pitanje. Ja mislim da ekonomski aspekt ove priče treba da ide u prvi plan, a on je loš po Srbiju, zbog sumanute politike subvencija, zbog relativno siromašne rudne rente i ekoloških šteta koje nisu na pravi način ekonomski evaluirane. Znate, u projekt managementu kada evaluirate ekološku štetu, odnosno kada analizirate ekonomski benefit nekog projekta, vi uradite sledeću stvar. Vi izračunate profitabilnost projekta pretpostavljajući da ne postoje nikakve štete. A onda odbijete od te profitabilnosti verovatnoću da će se neka šteta dogoditi pomnoženo sa vrednošću te štete. To je trivialna formula koju svaki projekt menadžer zna. Pa pošto je ovde vrednost ekološke štete, ukoliko je bilo koja verovatnoća veća od nule povezana sa izvesnim tipom štete koji se može desiti u pitanju, ta formula daje negativan ekonomski saldo. Mi nemamo ekonomski razlog da idemo dalje. Ajmo dalje u politički aspekt.
Srbija je očigledno pod političkim pritiskom, pre svega iz Evropske unije, da ovaj projekat odobri iz razloga koje su već pomenuti u ovom predavanju, znači kineska kontrola snabdevanja litijumom koja je globalna i potreba Evropske unije da učini na neki način snabdevanje litijumom na raspolaganju i pod kontrolom same Evropske unije. Znači da se učini samodovoljnom u tom smislu. Znači, Evropska unija je danas organizacija koja u bliskoj istoriji ima učešće u jednom neprincipijalnom pristupu raspadu Jugoslavije, koje nije bilo na liniji srpskih interesa, tako? Pa onda ima učešće u secesiji Kosova, na kome je ostalo 65% rudnih rezervi Srbije. Pa onda imamo činjenicu da smo i pored isporuke predsjednika protiv Ustavne Miloševića i tako dalje, 25 godina stajali praktično u predsublju Evropske unije bez značajnih pomaka na tu temu. Mi smo na neki način od Evropske unije izigrani u izvesnom smislu. I to koristim eufemizam namerno s predumišljajem. Dakle, politički aspekt je ovde sumnjiv. Etički aspekt. Čekajte, da li je lokalna zajednica od par desetina hiljada ljudi koji su očigledno podignuti na pobunu trenutno, na pravi način integrisana u ovaj projekat? Nije integrisan. To se može potvrditi kroz ankete, kroz neposredni kontakt sa tim ljudima. Ispričat ćemo jednu interesantnu anegdotu koja će trajati svega 15 sekundi jer vremena nema. Kako je došlo uopšte do ovog rada? 2021. godine na jednom od mojih godišnjih odmora koje sam provodio u Beogradu, Dragana, a znamo se sa fakulteta dugo, više decenija, pozvala me je da se pridružim njoj i Jeleni Brizjanović, koja je takođe koautor ovog rada, u poseti Gornjim Nedeljicama, jer je tamo pobunjeni i zabrinuti narod organizovao nekakav skup. Mi smo otišli tamo, posetili eksperimentalne bušotine, uočili da nešto nije u redu okolo i rešili da uzmemo uzorke. Pa gde ćete legitimniji naučni pristup, naučnom istraživanju od toga da vi uočite neki problem u sopstvenom okruženju, uzmete uzorak i podvrgnute ga hemijskoj analizi? A nije li to jedini zapravo način na koji treba da sudimo o ovakvim stvarima i temama? E sad, šta bih još mogao za ovo kratko vreme da kažem? Moje mišljenje je da je politizacija ovog problema neophodna. Ja lično nisam član ni jedne političke partije, živim 15 godina u Sjedinjenim Državama, dakle, samostalni sam mislilac pod znacima navoda u ovoj temi. Nemoguće je baviti se ekologijom, a da se ne bavite ekološkom politikom. A nemoguće je baviti se ekološkom politikom, a da se ne bavite politikom uopšte. Zato je bavljenje ekologijom danas, koja prevazilaze okvire kabinetskog i teorijskog razmišljanja, nužno vezano sa bavljenjem političkim temama i političkim pitanjima. Ovim procesima upravlja se kroz zakone, uredbe, odredbe, ugovor. S tim u vezi hteo bih da kažem da ako možemo dva zahteva da istaknemo za neko buduće vreme, a vezano za sprečavanje sličnih pojava na drugim mestima, Rio Tinto nije jedini problem koji nam visi nad glavom. Imamo probleme i na Homoljskim planinama i u drugim delovima Srbije, o kojima ovde nije danas moglo biti reči prosto zbog vremenskog okvira. Mi treba da prekinemo pod hitno politiku netransparentnih ugovora van domena vojne tehnologije. Ne postoji nikakva potreba za tim. To je stalni izvor mogućnosti političke manipulacije i korupcije. Znači, netransparentnost treba zaboraviti. I pod dva, mi treba da uvedemo moratorijum na sve istražne rudarske radnje u narednih 20 godina dok se ne sredi svinjac u državi. Zato što država Srbija, ovakva kakva je, kao država u neuspelom pokušaju, kao država sa suspendovanom tripartitnošću vlasti, gde vi imate metastazu izvršne vlasti u zakonodavnu i sudsku vlast, ne možete da izmerite pravdu. Dakle, u takvoj situaciji sprovesti efikasan inspekcijski nadzor nad gigantima ekonomskim, poput Rio Tinta, to je praktično nemoguće. Država Srbija ne može da sprovede ni zakonitost na mnogo jednostavnijim procesima, poput prljanja reka, prečišćavanja otpadnih voda, seče šuma po Fruškoj gori i mnogim drugim temama koje su relativno jednostavnije za procesuiranje. Dakle, mi nemamo kapacitet, po meni, administrativni ni inspekcijski, zbog problema koji su mnogo dublji i traju decenijama, da sprovedemo efikasan inspekcijski nadzor nad kompanijom kalibra Rio Tinto. To je problem. Na kraju bih postavio jedno etičko pitanje. Šta mi budućim generacijama ostavljamo? Mi ostavljamo, kako je to Dinko Knežević, onako koristeći jedan prilično gadan eufemizam,
formulisao u verbalnom duelu sa Draganom Đorđević utisku nedelje prošle godine, da mi ostavljamo budućim generacijama toksična kinder jaja puna insekticida. Jel su to tekovine naše generacije? Po meni nisu. Iza nas će doći neke druge generacije Srba i ostalih građana Srbije koji će tu živeti, koji će možda u okolnostima drugih tehnologija sa smanjenim rizicima biti u mogućnosti da eksploatišu te jednokratno date neobnovljive darove prirode koje mi sada pokušavamo da konzumiramo u situaciji kada nam je ekonomski koeficijent korišćenja bilo kog resursa koji konzumiramo zbog koruptivnih radnji i erozije u svakoj pori društva, gde kapital koji se obrće uglavnom završava u privatnim džepovima. To su projekti koji su projekti visokog rizika. Što se mene tiče, on je apsolutno neprihvatljiv iz mnogo razloga. I završio bih samo sa osvrtom na rudarstvo uopšte. Postoji jedan narativ koji se plasira da je Srbija od vajkada bila rudarska zemlja, da smo mi srednjovekovnu imperiju gradili na rudarskim osnovama i tako dalje. To je zaista istina. Samo što se odnosi na državu Nemanjića, na rudnik srebra Novo Brdo i na situaciju u kojoj nisu bile još otkrivene ni Južna ni Srednja Amerika, u kojoj je Srbija uspevala da proizvede od 15 do 25% evropske proizvodnje srebra. I zaista je ekonomska moć koja iz rudarstva dolazila bila osnov srpske srednjovekovne moći. Već drugi uspon srpske države, u 19. veku, dakle odmah posle srpskih ustanaka i dobijanja nezavisnosti, nikakve veze sa rudarstvom nije imao. On je bio zasnovan na poljoprivredi, na izvozu svinja, na svinjarstvu i sa rudarstvom već vekovima nikakve veze nije imao. I pozivati se u 21. veku gde je dominantna ekonomija znanja, gde se najvredniji proizvodi prenose fotonima i elektronima kroz optičke i električne kablove, 21. vek verovatno nije vek sirovina, iako je ovaj problem ekstenzivnog, sve prisutne pomame za rudnim sirovinama. To je globalni fenomen, to nije srpski fenomen. On u Srbiji samo poprima drastične oblike jer naša vlast takva da je lako probiti se do srpskih mineralnih sirovina. Ali atak na sirovine postoji od Meseca, Arktika, Antarktika, gde god hoćete. Tako da, ovim bih završio, nemam više vremena. Žao mi je što sam malo probio rok. Nema problema, zahvaljujem se veoma i na ovim dodatnim analizama i samo da kažem, nisu samo svinje bile u pitanju, nego i šljive. Da ne zaboravimo.